Jedne prilike, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa svojim ashabima, nacrtao je 4 linije u pjesku. Kada je završio, okrenuo se ashabima i upitao ih: "Da li znate šta predstavljaju ove linije?" Oni su odgovorili skromno, ne pokušavajući čak ni pretpostaviti: "Allah i njegov poslanik znaju najbolje." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: "Najbolje žene koje će biti u dženetu su Hatidža, Fatima, Merjem i Asija." Nakon nekog vremena, kada je Aisha radijallahu anha odrasla, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Vrijednost Aiše među drugim ženama na svijetu je kao vrijednost tarida nad ostalom hranom." Esselamu alaikum, cijenjeni gledatelji. I danas govorimo o ovih 5 žena. Ovih 5 žena su one koje su dostigle savršenstvo, koje su nama darovane od našeg gospodara kao primjer koji trebamo slijediti. Ove žene su dostigle savršenstvo zbog onoga što su one same bile. Sve su bile različite. Nijedna nije bila gipsana kupija neke druge. Bile su jedinstvene i posebne. A što je najvažnije, voljele su gospodara. Ostanite sa nama. Jedna od odlika koja je krasla ove divne žene jeste to što su uvijek podržavale vjernike. Asija je spasla Musa alejhi selama kao bebu od faraona. Odgojila ga je i vjerovala je u njega. Dok je Merjem bila centralna ličnost za objavu Isa alejhi selama. I ona ga je predstavila ljudima kao znak od Allaha dželešanhu. Fatima je bila ta koja je branila svoga oca od idolopoklonika u Meki, koji su bacili krv i iznutricu mrtve kamile na leđa njenog oca, dok je on klanjao. Ona je uklonila svu prljavštinu sa njega i suprotstavila se ljudima koji su napali njenog oca. A nakon toga ju je Ebu Džehl ošamario. Hatidža je uvijek bila uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trošila je svoj imetak kako bi mu pomogla širenju njegove poruke. Ona je izdržala težak period izbjeglištva u kojem su muslimani i svi oni koji su ga podržavali bili primorani stanovati u jednoj dolini udaljenoj od stanovnika Mekke. Bili su bez hrane i bez mogućnosti da trguju. Hatidža je pretrpjela ove teškoće, ali je ostala uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono čemu nas uče ove divne žene jeste da moramo podržavati naše muževe i pomoći im da budu pravi ljudi. Mi moramo stati uz njih onda kada im je teško i osnažiti ih onda kad osjete da im vjera slabi. Žena može imati zapanjujući utjecaj na samopoštovanje i samopouzdanje jednog čovjeka. A ako Bog da, bit ćemo nagrađene za pomaganje našim muževima da budu što bolje Allahove sluge. Fatima, Merjem, Hatidža, Asija. Ove žene su bile hrabre, posjedovale su istikamu i sabur. Fatima je često učestvovala u bitkama koju su vodili muslimani. Previjala je rane ranjenicima i suprotstavila se Ebu Džehlu kada je napao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Merjem je imala hrabrost da predstavi Isa alejhi selama svome narodu nakon teškog iskušenja. Znala je da će biti optužena da je bila nečasna, ali ona se ipak hrabro pokorila Allahovoj naredbi. Hatidža je hrabro slijedila poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj misiji, iako je pretrpjela razne teškoće zbog toga. Asija se hrabro suprotstavila faraonu koji je bio najveći tiranin tog vremena i odbila je da bude nevjernica. Mi moramo biti pripremljene da radimo teške stvari u životu. Moramo imati hrabrost, nadignemo glas kako bi odbranile potlačene i govorile o islamu bez da ga kompromitujemo. Moramo biti spremne žrtvovati se za istinu. Istikama znači čvrsto stajati na putu istine, a sabor predstavlja
ustrajavanje u strpljenju. Drugim riječima, ove žene su uporno ustrajavale na istini, bez obzira šta se desilo. Asija je ostala čvrsta u Musavoj vjeri, iako je prošla kroz torture i patnje. Merijem je također ostala strpljiva kada se suočila sa optužbama ljudi i iskušenjima. Hatidža i Fatima su izdržali trogodišnji period izbjeglištva, koje im je bilo nametnuto i strpljivo su podnijele progone od strane stanovnika Mekke. Ostale su čvrste u vjeri. Mi živimo u vremenu u kojem nam je potrebna istikama. Treba da se čvrsto držimo poslanikove poruke i ne smijemo doći u situaciju da kompromitujemo našu vjeru samo zato da bi udovoljili drugim ljudima. Ovo znači da moramo biti strpljivi i nekada ljudi neće biti zadovoljni sa nama. Ali na kraju ćemo zadovoljiti Allaha Dželešanhu i On će nam podariti uspjeh. Kada je bila progonjena zbog toga što je obožavala Allaha Dželešanhu, ona se u velikoj mjeri oslonila na Allaha, te je tako ostala čvrsta u vjeri i nije popustila pod jakim pritiskom. Fatima se suočila sa siromaštvom i fizičkim teškoćama nakon što se udala za Aliju radi Allahu Anhu. Do te mjeri da su je ruke postale grube i lice joj je promijenilo boju zbog teških poslova koje je morala raditi. Uprkos tome, nije joj bilo dozvoljeno da primi zekat, niti da sebi priušti slugu. Umjesto sluge, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naučio nju i Aliju radijallahu anhu da kažu 33 puta subhanallah, 33 puta elhamdulillah i 34 puta Allahu ekber. Podsjetio ih je da im jedino Allah dželešanhu može olakšati i da se trebaju u potpunosti na njega osloniti. Sve četiri žene su bile sposobne prevazići iskušenja sa kojima su se suočile, jer su se uzdale u to da će im Allah Dželešanuhu pomoći. Moramo naučiti da se u potpunosti oslonimo na Allah Dželešanuhu i vjerovati da nakon što uradimo svoj dio, On će učiniti da to bude dobro, dogod smo svjesni njega. Ove divne žene nisu bile vezane za dunjaluk. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao Fatimi da ukloni zlatne narukvice koje je nosila, jer je htio da je nauči da se ne veže za dunjalučke stvari. Ona ih je odmah skinula i dala ih je u dobrotvorne svrhe. Hatidža je svojim bogatstvom pomogla širenju Allahove riječi tokom mekanskog perioda. Ona, kao jedna od najpoznatijih i najcjenjenijih žena plemena Kurejš, odrekla se svog društvenog položaja da bi bila uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Asija je mogla imati luksuzan život, jer je bila udata za najbogatijeg i najmoćnijeg čovjeka na svijetu. Ali ona se ipak odrekla dunjalučkih užitaka koje je mogla imati ako bi se pokorila faraonovim željama. Ona je odabrala da vjeruje u Allaha Dželešanhu i da bude uz Allaha Dželešanhu umjesto uz dunjaluk. Moramo biti spremne odreći se svega zbog Allaha Dželešanhu. Moramo izbjegavati takmičenja za najboljim i najskupljim robama i shvatiti da je ono što je u Allaha Dželešanhu puno je vrijednije. Esselamu alaikum.